Košarkašice Spartaka u nastavku takmičenja prve ženske košarkaške lige Srbije dočekuju na svom terenu sastav Topolčanke iz Bačke Topole. Meč se igra u nedelju 21. januara u hali sportova od 20 časova. Jedna i druga ekipa ove takmičarske sezone bore se za opstanak u društvu najboljih. Košarkaši Spartaka u nastavku Košarkaške lige Srbije gostuju ekipi Vršca. Meč je na programu sutra od 18 časova. Po rečima igrača Spartaka, ova utakmica biće još jedan izazov. Igrači Vršca ove godine su se pokazali kao veoma dobar i kvalitetan tim i nisu slučajno u gornjem delu tabele. Trenutno su na četvrtom mestu sa osvojenih 29 bodova, dok su igrači Vladimira Jovanovića na drugoj sa bodom više. Atletičari Atletskog kluba Spartak imali su svoj prvi nastup na otvorenom prvenstvu Beograda u dvorani za seniorke i seniore, koje je održano pre dva dana. Darija Obašić-Palković pobedio je trci na 800 metara i ostvario ulazak u reprezentaciju za tromeč Srbija-Hrvatska-Slovenija, koji bi trebao da bude održan 24. januara. U istoj trci stariji junior i novi član Spartaka Veljko Vasiljević postavio lični rekord u dvorani. Vasiljević je trku završio na trećem mestu. Sofija Dobrički u svojoj prvoj trci na 400 metara zauzela odlično drugo mesto. Sutra, 20. januara, na gradskom klizalištu održat će se 14. po redu tradicionalni međunarodni dečiji turnir Spartans za igrače do 8 i 10 godina starosti. Turnir počinje u 9.30 i trajaće sve do 17:45. Na turniru će ukupno učestvovati 14 ekipa u obe uzrasne kategorije i to iz tri različite države. Ulaz je besplatan za sve posetioce. Klub poziva sve ljubitelje hokeja da budu na tribinama i daju podršku najmlađim hokejašima.